Ruska vojska uništila je za dan 8 ukrajinskih skladišta raketnog i artiljerijskog naoružanja u južnoj Nikolaevskoj oblasti i u istočnoj Donjeckoj, saopštio je danas portparol Ruskog ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenkov, a prenosi Interfax. Ukrajinski zvaničnici naveli su ranije da je Rusija noćas izvela masovni raketni napad na jug zemlje, uključujući udare na infrastrukturu u Crnomorskoj luci Nikolaev. Masivan raketni udar izveden je na jug Ukrajine iz pravca Crnog mora uz korišćenje avijacije, rekao je gradonačelnik Nikolaeva Oleksandar Serkević za ukrajinsku državnu televiziju, ne navodeći detalje, a prenosi Reuters. On je na Telegramu naveo da su u Nikolaevu odjeknule snažne eksplozije, dodao je Guardian. Senkević je apelovao na građane da ostanu u skloništu. Vazdušni napadi će se nastaviti čak i nakon završetka policijskog časa, naveo je Senkčević.